poštovani gledaoci, sportski pozdrav. Pratit ćete meč 22. kola Prve lige Srbije u fudbalu, utakmica na stadionu Čika Dača u Kragujevcu između domaćeg Radničkog i ekipe Sinđelića iz Beograda. Možemo slobodno reći da je ovo derbi 22. kola, s obzirom da je reč o ekipama koje se nalaze u gornjem delu tabele. Duel ekipa koje se nalaze na petom, odnosno šestom mestu. Sinđelić peti na tabeli, Radnički sa bodom manje šesti, tako da će pobednik današnje utakmice, ukoliko ga bude, zauzeti petu poziciju pred poslednje kolo u ovogodišnjem delu takmičenja. Evo sastav ekipa. Ekipa Sinđelića nastupa u sledećem sastavu. Na golu je Marko Trkulja, 2 Drago Bumbar, 5 Nemanja Branković, 6 Nedeljko Pišćević, 7 Miloš Đorđević, 8 kapiten ekipe Nenad Stanković, 10 Lazar Tufekđić, 11 Vasilije Đurić, 12 Ivan Kričak, 17 Miloš Krstić i sa brojem 25 Vasilije Janjić. Trener ekipe je Radomir Koković. Evo sada prilike za Radnički koji igra u crvenoj opremi u ovom meču. Sinđelić u belim dresovima. Evo sastav Radničkog. Na goli Rajičević, 5 kapitan Milan Ilić, 6 Milan Lalić, 7 Tomislav Todorović, 10 Jovan Lukić, 11 Mile Vujasin, 13 Aleksa Todorović, 14 Uroš Aleksijević, 19 Andrija Ratković, 21 Nemanja Zdravković i 24 Stevan Kovačević. Evo sada prilike za Radnički. Lukov pokušaj. Da li je to bio Lukić? Biće to novi udarac iz ugla za kragujevački tim. Radnički igra sve bolje, sve sigurnije. Vezao je 3 uzastopne pobjede. I kragujevčani žele da se pobedom oproste od svojih navijača kada je u pitanju ovogodišnje takmičenje. Ovo je poslednja utakmica Radničkog na stadionu Kragujevcu. Dakle, čuli ste sastav Radničkog, tim za koji se opredelio trener Dejan Nikolić. Glavni sudija meča je Nikola Radaković, pomažu mu Aleksandar Vladić, Ivan Mikalački i Đorđe Maksimović. Pokušavaju Beograđani da organizuju napad. Đurić. Evo sada možda prilike za centaršut. Izbačena lopta daleko napred. Tamo je Ratković. Ipak u opsidu je bio napadač Radničkog. Lopta za Beograđane. Sinđelić igra promenljivo u poslednjih nekoliko utakmica. Poraz pobeda, poraz pobeda. A Radnički je, kao što sam već rekao, vezao 3 uzastopna trijumfa posle onog poraza u Inđiji. U prošlom kolu u Kragujevčani su pobedili u Dobanovcima ekipu Budućnosti. Nastavlja tu uspešnu seriju. Za sada nema prilika, osim onog šuta Lukića pre nekoliko minuta.
sjajna i vremenski uslovi na stadionu u Kragujevcu, kao što i sami vidite. Za razliku nekih ranijih mečeva. Tako da igrači imaju sve uslove da prikažu dobru igru na stadionu u Kragujevcu. Ponovo Sinđelić preti, međutim prejaka lopta za napadače beogradskog tima i završava naručju golmana Rejčevića. Čuju se navijači domaćeg tima, naravno oni su došli da podrže Radnički u poslednjoj utakmici u ovoj godini. Evo Kovačević koji se vratio u sastav Radničkog posle povrede. A sada prekršaj nad Tomislavom Todorovićem na polovini Sinđelića, dosta daleko od gola, iskosa. I vidjet ćemo ko će izvesti ovaj slobodni udarac. Čini se Stevan Kovačević koji je bio junak prošlog vikenda kada je Radnički na ovom stadionu sladao ekipu Bežanije. Evo sada prilike za Radnički, ipak u ofsajdu se našao Ratković. Ostaje 0-0. Teče sedmi minut utakmice. Inače, u septembru u Beogradu meč ovih timova bilo je 2-0 za ekipu Sinđelića, koja je tada dosta lako došla do trijumfa protiv ekipe Radničkog, ali Radnički, kao što sam već rekao, u nastavku sezone je zaigrao bolje i vidjet ćemo može li da se revanšira Beograđanima za taj poraz. Centaršut Tomislava Todorovića koji je završio gol autu, ali publika zadovoljna za sada. Radnički, kao i prethodnim mečevima, napada. To je ono što je karakteristično za ovu ekipu, dakle, taj dobar početak, što se videlo i u prošloj utakmici u Dobanovcima, kada Radnički već u 8 minutu došao do, kako se ispostavilo, odlučujućeg pogotka na utakmici. Lopta ka Bumbaru koji je pao, ali nema prekršaja. Đorđević je pustio da lopta izađe van terena, aut za Sinđelić. Evo Đorđević je ponovo izgubio loptu. Vujasin, desno je Lukić. Lukić šutira pored gola. Jedan od igrača koji igraju sve bolje u ekipi Radničkog, to je Jovan Lukić. Ima je problema dosta sa povredom. Međutim, već nekoliko utakmica, standardan član prve postave i, kao što sam već rekao, igra sve bolje. Bio je strelac protiv Trejala ili u meču u Novom Pazaru. Bumbar je na pamet uputio loptu. Evo sada Ilića, ponovo se izvukao iz ofsajd pozicije Ratković, ali ne na vreme. Lopta za ekipu Sinđelića. Pirčević. Đurić je vraćao loptu Bumbaru. Ponovo Pirčević. Ponovo su gosti izgubili loptu. Vujasin napred, bit će to prekršaj korist Radničkog, fauliran Ratković.
čini mi se da je Kričak napravio prekršaj, opominje sudija Nikola Radaković Krička. Verovatno i Beograđani znaju od koga preti najveća opasnost u ovom meču. Radković igra sve bolje i prva je opcija u napadu Radničkog, iako to nije bio na početku prvenstva. Slobodan udarac s Radnički, pored lopte Vujasin. Čeka se centaršut, evo možda prilike, Ilić, nema gola. Sjajna prilika za Radnički u 10. minutu utakmice. Kapiten Milan Ilić je zahvatio loptu u glavom, ali ona je prohujila pored leve stative gola Sinđelića. Evo sada Đorđevića na druge strane, ali greši. Ilić, Kujasin, Kovačević propušta loptu Tomislavu Todoroviću. Ipak zastava je Todorović, vratio loptu do Alekse Todorovića. Sada lopta kod Ilića. Velika borba na sredini terena, na kraju oglasio se sudija Radaković, lopta za Radnički. Pokušavaju je Beograđane, ali ponovo gubi loptu. Lalić, Vujasin, zatim Kovačević. Bacio se levo, Aleksa Todorović. Lopta ipak za Tomislav Todorović. Evo prilike za Radnički. Prečka. Najveća prilika za domaći tim u 12. minutu. Tomislav Todorović je pogodio prečku. Već je bio savladan golman Trkulja, ali sreća na strani ekipe Sinđelića. Ali evo novog naleta Radničkog, Aleksijević, Vujasin šalje loptu na levu stranu terena ka Aleksi Todoroviću. Ipak Todorović vraća loptu Iliću. Aleksijević. Ponovo Ilić. Traži Radnički rešenje kako da probije. Srednji red ekipe Sinđelića. Za sada lopta na polovini kragujevačkog tima. Evo Zrakovića, on je zamenio Lazara Petrovića u timu Radničkog. Dakle, štoperski tandem u ovom meču čine Milan Ilić i Nemanja Zdravković, a Lalić je otišao na desnu stranu terena gde je do sada igrao Zdravković. To je izmena u odnosu na prethodne utakmice i vidjet ćemo kako će to funkcionisati u ovom meču, s obzirom da je sigurno taj štoperski tandem Radničkog Ilić-Petrović po mnogima najbolji deo tima i funkcioniše zaista sjajno ove sezone. Evo novog naleta Radničkog, lopta kod Ratkovića, ovo su njegove pozicije, ipak spetljao se Ratković i na kraju izgubio loptu. Lopta za ekipu Sinđelića. Koja ima zaista odličan sastav, dosta mladih igrača, ali ima tu i iskusnih. Tako da i ne čudi što se nalazi na petom mjestu na tabeli. Za sada bez
prilike i bez prave akcije na meču ekipa Sinđelića. Kovačević, lopta ka Aleksiju Todoroviću, tu je i Bumbar koji je bio snažniji u ovom duelu. Ali brzo gube Beogradčani loptu. Ponovo Kovačević, Aleksijević. Vraća loptu nazad Zdravkoviću. Možda imao i bolje rešenje Aleksijević. Ali Radnički ponovo kreće u napad sa svoje polovine terena. Out za kragujevački tim. Problemi za sudiju Nikolu Radakovića. Evo sada Radkovića šutirao je napadač Radničkog, ali pored gola. Međutim, dobio aplauz Radković. Za sada publika u Kragujevcu zadovoljna. 15 minuta igre, u meču 22. kola prve lige Srbije. Radnički Sinđelić 0-0, ali Kragujevčani su bili bliži vojstvu. Najveću priliku imao je Tomislav Todorović, koji je pre 3 minuta pogodio prečku. Sinđelić ništa za sada nije pokazao. I malo ovaj meč, bar početak ovog meča, podseća na utakmicu prošlog vikenda kada je Radnički igrao sa Bežanijom, koja nije mogla, kako je trener ekipe rekao, da pruži dostojan otpor Radničkom. Evo sada Đorđevića, evo možda izglednije akcije Sinđelića, pao je Bumbar, nema prekršaja. Aleksa Todorović, pored njega Đorđević. Ilić na kraju izbacio loptu napred. Kričak za kratko. Branković. Piščević. Đurić. Piščević, sada lopta na levu stranu terena. Evo sada centar šuta, opasno je bilo, ipak Đorđević nije uspeo da bolje zahvati loptu glavom i propala je ova prilika za goste. Dakle, u 17. minutu ekipa Sinđelića uspela je da izvede jednu dobru akciju, izglednu akciju i prvi put je zapretila domaćem timu. Kažem, iskusna ekipa Sinđelića koja je lako došla do pobjede u prvom duelu ovih ekipa u Beogradu u ovoj sezoni. Međutim, Radnički je bolje počeo ovaj meč. Ostaje na travi jedan igrač Bežanije, reč je o Piščeviću koji se žali na povredu. Piščević je mlad igrač, ima 23 godine. Inače, on je igrač Rada koji je na pozemici u ekipi Sinđelića. Pre Rada, naravno, igrao je takođe u ekipi Sinđelića. 190 cm visok igrač Sinđelića napušta teren kako bi mu se ukazala pomoć. Biće nastavljena utakmica. Fer potez naravno Kragujevčana, vraća loptu protivniku. Lopta kod Krička, vraća loptu golmanu Trkulji. Janjić,
Đurić je poslao loptu napred, nije bilo tamo igrača Sinđelića, a nakon toga nemaš dobro ispucavanje golmana Raičevića. Evo Janjića, međutim izgubio loptu. Bumbar traži loptu Đorđević, ipak Bumbar vraća loptu Kričku. Branković. Vraća lopta Trkulji. Prilazi Pišević koji se vratio na teren. Ponovo Trkulja, šalje loptu na polovinu Radničkog. Tamo je Krstić, pored kapitena Ilića. Dobar potez Janjića. Trči tamo Zdravković i stiže da izbaci loptu ispred Janjića, koji je postigao oba pogotka u Beogradu kada je Sinđelić slavio sa 2-0. Kričak, zatim Branković. Janjić, ispred njega Lukić izbaci loptu van terena. Sredina prvog poluvremena. Radnički Sinđelić i dalje 0-0, ali je bilo prilika. Ponovo Branković. Kričak. Gleda raspored sa igrača Kričak. Nema rešenje Beograđani. Ponovo vraća lopta golmanu Trkulji. Pokušava tamo Janjić, ali napravio prekršaj fudbaler Sinđelića. Lalić je bio pored Janjića. Nastavljena igra Kovačević, zatim Aleksa Todorović. Ponovo Kovačević. Šalje loptu napred ka Ratkoviću. Pored Ratkovića Kričak. I uspeo da iznudi korner Ratković. Ne, ipak gol aut. Očigledno je lopta zakačila napadača Radničkog. Evo sada greške Piščevića. Prilika možda za Radnički. Evo šanse Lukić. Kakva šansa za Kragujevčane u 23. minutu. Greška Piščevića. Međutim, nisu uspeli to da kazne Kragujevčani, ali još jedna dobra akcija i prilike za domaći tim. Gol nekako visi u vazduhu, ali nikako Radnički da dođe do prednosti. Već treća prilika Kragujevčana sa pogodak. Evo sad Aleksa Todorovića. Međutim, greška Aleksijevića. Pokušao tamo Vujasin, uspe da centrira. Međutim, bit će to gol aut. Podigao je zastavicu linijski sudija. Lopta za golmana Trkulju. Dakle, u 23. minutu još jedna dobra prilika za Kragujevčane. Lukić je bio u prilici, ali nije uspeo da salada Trkulju. Dobra reakcija golmana Sinđelića. Piščević. Janjić. Pored njega Lalić. Evo sada Bumbara. Ponovo lopta na levu stranu terena. Tamo je Živković.
aut za ekipu Sinđelića. Novi aut za ekipu Sinđelića. Lopta kod Trkulje. Smirena reakcija čuvara mreže Sinđelića. Branković, zatim Kričak. Pomenu igrači Sinđelića, evo sad lopte ka Đorđeviću, ipak brži Ilić. A Raičević izbaci loptu daleko napred. Tufekđić, Stanković traži Janjića, međutim prejaka lopta, a od za Radnički. 25 minuta igre na stadionu Kragujevcu. Dalje nema golova, 0-0. Evo sada Bujasina. Todorović je krenuo napred. Lopta pred gol Sinđelića, istrčao je Trkulja i sigurno intervenisao. Tufekđić je krenuo napred, na drugoj strani. Lopta ka Krstiću, uklizao je Aleksijević i otklonio, odnosno prekinao u akciju Sinđelića. Ilić, ponovo Aleksijević. Dobro, pomenu igrači Radničkog. Tomislav Todorović, ali i trojici igrača Sinđelića. Pored njega izgubio loptu igrač Radničkog. Piščević. Ide napred Piščević. Evo sada opasnosti po golu Radničkog. Može biti opasno, velika šansa. Nema gola. Kakva prilika za Krstića. U 27. minutu Sinđelić je zapretio. Krstić je izašao sam pred gol Radničkog, ali ne je uspeo da savlada Raičevića. Korner za goste. Ipak kombinacija, lopta vraćena nazad. Ponovo opasnost pred golom Radničkog, međutim siguran Raičević. Velika prilika za Sinđelić u 27. minutu. Rekao sam već da se radi o zaista sjajnoj ekipi. Ali uzvraća Radnički preko Tomislava Todorovića. Zastao je Todorović. Na kraju šut, pored gola sjajnog Tomislava Todorovića. Fudbalera koji je ponikao u školi Partizana, a iz Radničkog, iz Nove Pazove, došao u Kragujevački Radnički i brzo postao ljubimac domaće publike. Aleksijević, Vujasin ka Ratkoviću. Evo sada ponovo Tomislav Todorovića, ali podignuta zastavica linijskog sudije. U ofsajdu brzo nogi fudbalera Radničkog. I dalje 0-0, ali bilo je prilika na obe strane. Počeo je teče 30. minut meča na stadionu u Kragujevcu. Thank you.
Aleksa Todorović pobegao je loptu, bit će to aut za goste. Bumbar, zatim Đorđević. Novi aut za ekipu Sinđelića. Pišćević. Beži lopta Brankoviću. Evo sada Lukića. Kovačević. I on je zastao. Bumbar je napravio prekršaj, ali jedan pametan prekršaj da se zaustavi ovaj napad Radničkog. Lopta kao u Jasinu. Ipak završava lopta kod golmana Trkulje. Branković, lopta ka Krstiću. Tomislav Todorović, ispred njega Bumbar. Sad Aleksa Todorović, sjajan pas ka Tomislavu Todoroviću, ali čula se pišlika sudije Radakovića. Biće vraćena lopta nazad. Očigledno dosuđen prekršaj u korist Radničkog. Dosta daleko od gola Sinđelića. Više od 30 metara. Pred golom Sinđelića štoper Radničkog, Zdravković i Ilić. Tomislav Todorović, centar šut. Uspe Branković da zahvati u loptu, a Pišćević izbacuje van terena. Aut za Radnički. Koji ponovo pritiska. Lalić traži Ratkovića. Pored njega bio je Branković koji je bio uspešniji. Međutim, greše igrači Sinđelića. Pišćević je izbacio loptu van terena, aut za Radnički. Ljute se domaći igrači na dečake koji skupljaju loptu. Lopte jednostavno žele brzo da se nastavi igra, ali očigledno tamo ima problema sa skupljačima lopti. Lopta za golmana na Trkulju. Kričak. Dobro se zagradio Krstić. Evo sada Đorđevića. Biće to aut za goste, iako su igrači Radničkog signalizirali da je Đorđević poslednji dodirnuo loptu. Branković, zatim Kričak. Evo sada lopte ka Janjiću, ali istrčao je Rajičević i intervenisao. Zagradio se Janjić, ali pritom i napravio prekršaj. Lopta za Radnički, već je nastavljena igra, međutim pogrešio Kovačević. Stanković, odnosno Tufekđić je tamo bio, aut za ekipu Sinđelića.
Ponovo će Stanković izvesti aut. Tufekdžić sad lopta kod Bumbara. Đurić. Đorđević, centar šut Đorđevića, ali dosta loše. Lopta je završila u gol autu. Ostaje, dakle, 0-0 u 35. minutu meča. Bilo je prilika na obe strane. 100% šanse nisu iskoristili domaći fudbaleri, a jednu 100% priliku imali su i gosti. Međutim, nema i dalje golova. Posle 35 minuta igre na stadionu Čikadaču u Kragujevcu. Gledamo dobru utakmicu. Evo sada Krstića, ali loš pas igrača koji je pre nekoliko minuta imao najbolju priliku da dovede svoj tim u vojstvo. Uzvraća Radnički po desnoj strani, tamo je Lalić krenuo napred. Evo sada Lukića. Centar šut Lukića, evo prilike i gol. 1-0 za Radnički. Čini mi se da je Vujasin strelac. Sjajan centar šut Lukića, a Vujasin je skrenuo loptu u mrežu ekipe Sinđelića i Radnički je uspeo da u 36. minutu dođe do prednosti. Odlična akcija Kragujevčana. I Radnički dolazi do prednosti zasluženo, s obzirom da su Kragujevčani imali više prilika u dosadašnjem toku meča. Nisu iskoristili 200% prilike. Ali uspeli su da postignu pogodak u 36. minutu i pogodkom Vujasina. Radnički vodi sa 1-0. Ponovo gledamo jednu dobru igru Kragujevčana, tečnu igru sa dosta dobrih akcija, dobrih dodavanja i prilika, za razliku od početka sezone, kada je Radnički imao dosta problema, što je razumljivo s obzirom da je promenjeno gotovo pola tima. Radnički, kako sezona odmiče, igra sve bolje i sigurnije. O čemu svedoče i rezultati. Dakle, 1-0 za Radnički u finišu prvog poluvremena. Nezadovoljan trener Sinđelića. Naravno, nezadovoljan igram svog tima. Evo sada Đorđevića, lopta ka Đuriću. Pokušava Đurić, međutim dobio udarac. Kovačević je napravio prekršaj i bit će to slobodan udarac za ekipu Sinđelića. Evo možda prilike za goste da ugroze gol Kragujevčana. Krstić, pored lopte, on će uputiti centaršut. Centaršut Krstića. Aleksijević je zahvatio loptu. A prekršaj tamo pred golom.
Radničkog, Kričak je tamo bio i faulirao je golman Radičević, ali optaz Radnički je, dakle, ostaje 1-0 za Kragujevčane, otklonjena opasnost pred golom Kragujevčana. Zdravković traži Ratkovića. Lalić je tamo uspeo da dođe do lopte i da iznudi aut za Radnički. Još 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Radnički i Sinđilić 1-0. Evo strelca jednog gola Vujasina koji vraća loptu nazad Milanu Iliću. Aleksa Todorović. Lopta Kovačeviću. Ipak izgubili su loptu Kragujevčani. Đurić je tamo bio. Međutim, greške na drugoj strani. Tufekđić, zatim Janjić. Intervencija Zdravkovića. Ratković, Aleksijević ka Lukiću. Jači u duelu Branković. Pješčević, Stanković, Janjić, pao je Janjić. I ostao na travi, da li je dobio udarac u lice fudbalera Sinđilića, ali izgleda da će mu biti ukazana pomoć, upravo tako. Ovo je prvi duži prekid, čini mi se, u prvom poluvremenu. Doduše i Pješčević je imao jednu povredu u prvom delu ovog meča. Ali ne treba očekivati da prvo poluvreme bude duže produženo. Teče 43. minut i uskoro ćemo saznati koliko će se igrati još u prvom delu utakmice. Zadovoljni domaći navijači. Radnički vodi sa 1-0. I na putu da zabeleži još jednu pobedu. Nastavljena igra. Bumbar vraća loptu u Kričku. Što se tiče ostalih mečeva, Metalac vodi u Zemunu protiv Teleoptika sa 1-0. Tako da, ukoliko Radnički zabeleži pobedu, zauzet će peto mesto na tabeli, a u tom slučaju Metalac će biti šesti, dakle Sinđilić će pasti na sedmu poziciju na tabeli, ali ima još dosta se igra. Evo sada Vujasina, strelca za sada jedinog gola, Ratković, desno ima Lukića. Evo Lukića, baci se Lalić. Centar šut, ali nema tamo igrača u crvenim dresovima. Dobro se našao Bumbar.
Krstić, ponovo Bumbar. I je tamo Tomislav Todorović koji se dobro zagradio. Vidjet ćemo kome će pripasti lopta. Odlazi glavni sudija Nikola Radaković tamo pored out linije. Vraća se u igru Janjić. Aleksa Todorović ka Tomislavu Todoroviću, ali loš potez beka Radničkog. Dva minuta sudijske nadoknade u prvom poluvremenu. Evo Lalića, međutim zastao je. Lukić traži Tomislava Todorovića, intervencija Krička. Sada lopta na polovini Kragujevčana. Još minut i po do kraja prvog poluvremena. Lopta ka Ratkoviću koji je uspeo da je zadrži. Dobar potez Ratkovića i ovo će biti žuti karton. Čini mi se za Brankovića. Dobar potez napadača Radničkog koji je pokazao koliko je opasan po protivničku odbranu. Izuzetno snažan u duelima Ratković i veoma brz. Slom udarac za Radnički, pored lopte Vujasin. Čeka se centaršut. Verovatno će posle ovog slom udarca sudija Radaković označiti kraj prvog poluvremena. Gužva pred golom Sinđelića. Vujasin, dobar centaršut, intervencija Brankovića. Biće to korner za Kragujevčane. Još jedna prilika da dođe do promene rezultata u finišu prvog dela meča. Teče 48. minut. Tomislav Todorović sada pored lopte. Na prvu stativu spetljili su se igrači Sinđelića, ali nema više vremena. Dakle, kraj je prvog poluvremena, utakmica 22. kola prve lige Srbije. Radnički od 36. minuta vodi sa 1-0 pogotkom Vujasina.